U okviru programa aktivnosti uređenja kanalske mreže u Vojvodini preko pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a uz realizaciju Voda Vojvodine i podršku opštine Šid, danas su u ataru sela Batrovaca nastavljeni započeti radovi. Trenutno se radi na uređenju i putnog pravca od mosta na Bosutu do ulaska u selo, a obišao ih je i predsjednik opštine Zoran Semjanović. Opština Šid u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, a preko Vojvodina voda je obezbedila sredstvo u iznosu ukupno 10 miliona dinara sa PDV-om, od čega opština Šid učestvuje sa 2/3 iznosa tih sredstava na uređenju kanalske mreže u ataru mesne zajednice Batrovci. Ovo je nastavak radova koje smo zajedno sa vodoprivrednim preduzećem Šidire radili svake godine. Nadam se da ćemo sljedeće 2022. godine opredeliti daleko više sredstava. Radove izvodi vodoprivredno preduzeće Šidina i Šida, a više pojedinosti, rekao je direktor Dušan Lastić. Zahvaljujući sredstvima koje je obezbedila opština Šid, kao i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, i ove godine Šidin je poveren posao u iznosu od 10 miliona dinara na uređenju kanalske mreže na potezu između Gradine i Batrovaca. Ukupna dužina kanalske mreže koja treba da se uredi je nešto preko 16,5 kilometara. Na insistiranje predsjednika opštine uradit ćemo i tarupiranje putnog pravca od Gradine do Batrovaca sa obe strane zbog bezbednosti saobraćaja. Uređenje kanalske mreže u ataru sela Batrovaca i ovog putnog pravca značajno je kako za meštane samog sela, tako i sve one koji ga koriste, rekao je Branislav Sarić, član opštinskog veća zadužen za selo. Radovi koji se trenutno izvode na liniji između Gradine i sela Batrovci su veoma značajni za meštane i sve koji prolaze, zato što već godinama je sve obrasto šibljem i otežava dosta saobraćaj i preglednost i desi se dosta puta da ošteti vozila. Prema datim najavama, započeti radovi na ovom delu putnog pravca biće završeni do kraja ovog meseca.